Bismillah, Yasin Alazim, Naulazu Alaja Jamiju. Mi iz Dijaspora Sadake, dakle humanitarnog udruženja koje je registrovano u Austriji, večeras organizujemo iftar u ovim zidinama. Mi smo sretni što smo mi prvi koji će dakle ovdje večeras imati iftar za preko 200 postača. Neka je slavljen Allah Đelešanu koji je nama to omogućio. Ovo je prvi put da ja budem u Foči, dakle, i naravno nije mi žao što sam ovdje. Pa ja poručio da svi ovdje dođu, da pomognu koliko mogu, da osjeti ovaj ovdje ambijent, kako je ovdje našim povratnicima, kako oni žive, da pomognu koliko mogu, naravno. Mi smo sad za sad uspjeli da obnovimo sve seoske džamije. U gradu smo napravili jednu jedinu džamiju gdje smo otići na podne namaz. To je Atika al-Pašna džamija. Gore je urađena careva džamija, nema još munare. Sa ovom munarom koja se pravi, sa lađom, ako voda Foča neće više biti ni blizu, kao što je nekada bila. Lađa je jedna od najljepših džamija. Znači, lađa je šarena džamija, pa ja mislim i šire da je ona. Ona je, nažalost, 1992. godine minirana, s tako mržnjom da je iznutra postavljen eksploziv, koji je raznio tako da je kamenje letilo do nakraja Foče i tako dalje. Evo, mi smo uspjeli do sad jedan veliki posao da napravimo. Pribrali smo svu dokumentaciju. Kamen se vadi sa istog nalazišta s koje je prvi put vađen. To su lokaliteti odavde iz Foče. أمي حياتي وجاسيل والشعر من حبك يسيل للقلب سعادة من الرضا والكون عطرا من شدا كلي على بضيفتك ابتسموني القتيل كلي على بضيفتك ابتسموني القتيل يا نبض قلبي والوجود أمي كلي فدا أمي أنت منام أمي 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 الله الذين أنعمت عليهم غير المغضوب
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allahumma anta salam wa minka salam. Tabarakta ya dha al-jalali wal ikram. Ala rasulillahi salawat. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wa Allahu akbar. وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ الْعَلِيِّ الْعَظِيمِ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ Draga braće i sestre, nemojte ustajati, gdje se nalazite, samo se okrenite, dakle ovi prednji safovi, a ovi drugi safovi, samo neka se okrenu, ovdje ćemo pravo iftariti. Oh,